Ajmo sad malo buke, ajde! Spremni smo za finale! Idemo! Predjednika! Jesu spremni li korbino? Spremni smo za veliko finale! Idemo, 9! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Derbez počinje! Idemo liga finale. Idemo ljudi moji, ajmo plavi! Moji se drže ponovo onako zajedno, zato što je to najbolja strategija. Ajmo plavi, vadite Petrek, ajde! Idemo, odmeravaju snage. Opa, kreće fajt! Imamo 2 deka protiv 3 deka, Sekira ne zaboravimo da je 9 Idemo! tekuća. Ajde!